kaže Peta Ljutkran. Najbolji odgovor na to pitanje može vam on. Ja sam rekao, niko dođe u petak kod mene i kaže ja hoću da igram, ja hoću da igram, igraš. Vidio sam njegov izjav jutros da kaže da su male šanse. Na tome, da, onoliko koliko i vi znate. Da li ste razgovarali sa njim jučer toko da? Razgovarali smo, ali nisam još ni pitao ga, ni insistirao. Prođe malo vremena, danas će ono malo škara, vidješ je možda na 10 minuta, sutra ima trening, prekosutra ima trening. Istina, on zadnji 15 dana nije potrčao. Prije 3-4 dana počeo je normalno da hode. Ja neću insistirati, ne očekujem on da igra, možda nas iznenadi svi u zadnjem trenutku. Ja bih ovdje prekinuo, jel u igrači papu, možda li neko od igrača samo? Ja bih samo još pitanje, dakle, koliko ovako teški terena stvaraju probleme pred ovu utakmicu za trening? Nije on ni prvi, a vjerovatno ni zadnji put. Ovdje teren, kao i na ostalim stadionima, ja slišao na Grbavac, slišao sam u Koševo, mislim da je ovdje čak i bolje. Pa na Koševo i na Grbavac. Šta možemo se pomisliti, imaćemo vjerovatno uskoro, par mjeseci, bolje uštove kad bude ovaj sportski centar u Zenici završen. Ali sad kažemo na ovom trenu. Možda će...